Otkako su upalili kombajne i ušli u žetvu, semberskim ratarima kiša pravi probleme i odlaže posao. Nepožnjeveno je na njivama ostalo još 30% pšenice koja konstantno gubi kvalitet i prinos. Da nevolja bude veća, mlinari su im, kažu, ove godine ponudili nikada nižu cijenu za hljebno zrno, po kojoj, kako kažu ovi u udruženju sela Semberije, nisu spremni predati ono što su s mukom proizveli. Prije će, dodaju, pšenicu izvući s lagera i prosuti u kanale, nego je dati u bescjenje. Pšenicu sam predao, ali nisam je predao, znači dao sam je na lager. Znači, šta će biti, kako će biti, moramo sačekati, jer na ovo se ide u minus. Znači, sa cijenom od 23 do 25 maraka nema teoretske šanse da se bude na nuli, a kamoli u plusu. Mlinari nas ucijenjuju na otkupnim mjestima, kažu razočarani proizvođači, ističući da je izostalo usvajanje pravilnika o otkupnim standardima pšenice, koji bi uredio stanje na domaćem tržištu. Zakazali su u reakciji, dodaju, i nadležni u Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, jer je izostala zabrana uvoza pšenice u jeku žetve. I mogu odgovorno da tvrdim da hektoltar nije parametar kvaliteta. Hektoltarska masa je isključivo procenat izbrašnjavanja pšenice, procenat brašna u pšenici, a ne kvaliteta brašna dobijenog od te pšenice. Naši mlinari sad po hektoltru kažu, ovu hoćemo, ovu nećemo, ovu ćemo u stočnu hranu, ova će biti 25 maraka, ova će biti 23 marke, ova će biti 22 marke, rade šta hoće i ponašaju se kako hoće. Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomske odnosa može jednom prostom odlukom, odnosno predlogom odluke na savjet ministara i savjet da usvoji, zabraniti uvoz pšenice na 3 mjeseca. To će mlinare usloviti da moraju dići cijenu. U susjednoj Srbiji je, podsjećaju semberski ratari, cijena 16,5 dinara, dok se, kako kažu, kod nas ne zna ko pije, a ko plaća. Traže reakciju nadležnih na lokalnom i republičkom nivou ili će u suprotnom biti primorani da izađu na ulice i rješenja problema u kojima su se našli traže na protestima. Zaokružio sam ja jutros iz novina to izvadio. Znači, potpuno suluda situacija. Ja se bojim stvarno da ćemo morat izaći naša prava na ulici tražiti. I bojim se da nas neko u tom slučaju može politički zloupotrijebiti. Znači, nas politika nije što najmanji. Borimo se za svoje prava, a mislim da je sramotno 20, 22, 23 marke plasti u kilogram pšenice. Sa današnje konferencije za medije uputili su poljoprivrednici apel mlinarima da im reper za cijenu bude cijena pšenice u Srbiji, a da hektolitar ne bude mjerilo za kvalitet po važećim zakonskim standardima. U suprotnom poručuju, bit ćemo prinuđeni na radikalnije mjere.